Ukrajinske snage izvršile su desant na okupiranom Krimu gdje se vodila bitka dok su se obavještajne jedinice iskrcavale u sklopu jutrošnje specijalne operacije. Glavna obavještajna uprava u saradnji s ratnom mornaricom provela je specijalnu operaciju. Cilj je postignut, nije bilo gubitaka među ljudstvom. Specijalna akcija se nastavlja, ne otkrivamo sve detalje. Ima gubitaka kako u ljudstvu neprijatelja, tako i u snagama i sredstvima, rekao je Andriy Jusov, predstavnik obavještajne službe odbrane Ukrajine. Predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić povodom obilježavanja Dana nezavisnosti Ukrajine u Kijevu se na Trgu nezavisnosti obratio prisutnim građanima. Poručio je da Ukrajinci ne smiju kompromisima u miru izgubiti ono što su hrabro branili u ratu. Komšić i član predsjedništva Denis Bečirović jučer su stigli u službenu posjetu Ukrajini, sastali se i sa predsjednikom te zemlje Volodimirom Zelenskim, te prisustvovali sastanku zemalja Krimske platforme. Dok razgovaramo, hrabri ukrajinski vojnici brane linije fronta i krvare kako bi ponovo zauzeli ukrajinsko tlo pod privremenom ruskom okupacijom. Dobivanje statusa kandidata za Evropsku uniju najjasniji je znak gdje je budućnost Ukrajine. Ljudi širom svijeta zadivljeni su inspirisani nesalomivim ukrajinskim duhom. Vaša borba za očuvanje teritorije, nezavisnosti i slobode bila je nešto drugo osim herojska. Ohrabruje globalnu podršku koju je Ukrajina dobila, ali sada je vrijeme da ta podrška bude šira i jača. Svakim danom Ukrajina je jača, a agresor slabiji, očajniji i opasniji. Njegova smrt se mora ubrzati. Predobro poznajemo strahote rata, agresije, razaranja i ratnih zločina. Svjedočenje ukrajinske borbe podsjeća nas na našu nedavno oružanu borbu, ali i na današnje izazove protiv pokušaja uništenja naše zemlje, njenih institucija i njenog jedinstvenog identiteta. Čestitam vam nezavisnost sa željom za pravedan i trajni mir i prosperitet. Slava Ukrajini! Slava Ukrajini! Povodom posjete članova predsjedništva Bečirovića i Komšića Volodimiru Zelenskom, poluprijetećim saopćenjem oglasila se ambasada Rusije u Sarajevu. Navode da podsjećaju da su Krim i Sevastopolj ujedinjeni sa Rusijom i da to ne podliježe reviziji. Prisustvo skupovima navode doživljavaju kao otvoreno neprijateljski čin, te napad na teritorijalni integritet Rusije, kao i da zadržavaju pravo da odgovore na neprijateljske akcije. Reagirao je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Istakao je da BiH nijednom odlukom ne tretira Krimsku platformu, pa se boravak dvojice članova predsjedništva tamo može posmatrati privatnim izletom o trošku države. Obraćanje Komšića u Kijevu i učešće na forumu, nastavak je lakrdijaške politike koju Komšić vodi. Sve što je izgovorio i sam odlazak je samo i isključivo njegov lični stav, a nije stav BiH, čak ni naroda čiji prefiks mu stoji u nazivu funkcije, naglasio je Dodik. Nakon što su ruske službe potvrdile kako se u avionu koji se jučer srušio na teritoriji ove zemlje nalazio i šef Wagnera Jevgenij Prigožin, pojavile su se teorije da bi avion mogao biti srušen. Stanovnici Tverske oblasti snimili su pad aviona u kojem je navodno bio Prigožin. Jasno je da je pilot izgubio kontrolu i da je avion bio u slobodnom padu. Pri tom je, sudeći po zvuku, bar jedan motor nastavio raditi. Neki dijelovi poput krila i repa su se raspali. Sve jasno pokazuje da je padu prethodila eksplozija, piše nezavisni ruski medij Meduza u analizi nesreće. Tijela svih 10 ljudi koji su poginuli u padu aviona, uključujući Prigožina, prevezena su na identifikaciju. Ruski telegram kanali objavili su snimak vozila pogrebne službe. Na mjestu pada aviona pronađen je Prigožinov telefon, naveo je izvor iz Wagnera, ali tijelo još nije identificirano. Analitičari Instituta za proučavanje rata smatraju da se ruski predsjednik Vladimir Putin osvetio za poniženje Rusije, odnosno pobunu Wagner grupe, i naredio likvidaciju vodstva. Šumski požari koji traju od 19. augusta u različitim dijelovima Grčke još nisu stavljeni pod kontrolu zbog snažnog vjetra. Vatrena stihija na planini Parnita, oko 50 km sjeverno od Atine, već se približila naseljima. Zbog nemogućnosti gašenja iz zraka tokom noći, vatra u regiji ponovo se proširila zbog snažnog vjetra. Vatrogasne ekipe nastavljaju s naporima gašenja požara iz zraka, a od stanovnika u blizini zatraženo je da budu spremni za evakuaciju. Meteorološki zavod Grčke objavio je da je dim od požara stigao čak do Malte, Sicilije i Južne Italije. Šumski požari u sjeverozapadnoj i centralnoj Turskoj stavljeni su pod kontrolu, izjavio je ministar poljoprivrede i šumarstva Ibrahim Jumakli. Dodao je da je u požaru povrijeđeno 7 osoba, napominjući da nije bilo poginulih. Požarom je zahvaćeno više od 4000 hektara površine. Vatrogasne ekipe na požar su odgovorile sa 10 aviona, 38 helikoptera i 790 kopnenih vozila. Učenjem Fatihe i polaganjem cvijeća pored spomenika žrtvama masakra u Raštanima kod Mostara obilježene su 3 decenije od strašnog zločina
koji su u avgustu 1993. počinili vojnici HVO-a. U Raštanima je tada ubijeno 9 civila, među kojima troje djece, te 7 ranije zarobljenih vojnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Nažalost, evo, još uvijek nisu procesuirani i izvršioci ovog zločina. Na nama je da se kulturom sjećanja, u saradnji sa drugim udruženjima, da obilježavamo godišnjicu. Evo, drugi put obilježavamo zvanično godišnjicu, sada je 30. godišnjica od zločina ovdje u Raštanima i u narednom periodu učinit ćemo sve koliko je u našoj mogućnosti da otrgnemo zaborava zločinu Raštanima.